Upis dece u prvi razred osnovne škole, koji tradicionalno počinje 1. aprila, ove godine zbog aktuelne situacije počeće nešto kasnije. I to putem portala e-uprava kao i telefonskim putem bez potrebe donošenja i jednog dokumenta, rekao je za televiziju Homolje Neša Pećić, direktor osnovne škole Jovan Šerbanović, Laznica. Imajući u vidu situaciju sa koronom virusom i kako bi se izbegle gužve u školama, i ove godine će se upisivati đaci u prvi razred osnovne škole, a upisivanje sprovodit ćemo samo u zakazanom terminu. Biće omogućeno roditeljima da jednim dolaskom u školu završe sve aktivnosti vezane za upis učenika i ispitivanje deteta za polazak u školu. Da bi se elektronskim putem zakazao termin za upis od 28. maja do 10. jula 2020. godine, portalu e-uprava biće omogućena usluga elektronskog zakazivanja termina upisa i testiranje deteta u osnovnoj školi. Upis i testiranje učenika vršit će se u periodu od 1. juna do 20. jula uz par važnih napomena. Potrebno je da je bude obavljen lekarski pregled kao preduslov da se dete upiše u prvi razred. Imamo već informaciju da su već sva deca obavila lekarski pregled. Škola će podatke o obavljenom lekarskom pregledu dobiti iz IZIS-a, to je informacioni sistem zdravstva, tako da je to već sve u redu. Također preko aplikacije elektronskog upisa dobit ćemo podatke iz matične knjige rođenih i podatke iz evidencije prebivališta. Službeno dobit ćemo i uverenje o pohađanju pripremnog predškolskog programa. Nije potrebno da roditelj ponese ni jedan dokument prilikom upisa, jer će svi podaci biti pribavljeni, znači po službenoj dužnosti i elektronskim putem. Izuzetak je samo lekarsko uverenje. Dakle, rekao sam, dete koje je možda bilo samo pre 16. marta 2020. godine na lekarski pregled, znači ono mora da ponese lekarsko uverenje ako ste dete vodili pre tog datuma, pre objavljivanja, znači, vanrednog stanja, možda ste vodili kod nekog privatnog lekara, e, u tom slučaju mora da se donese lekarsko uverenje. Deca koja su lekarski pregled obavila, znači, nakon vanredne situacije, nisu u obavezi da donesu lekarsko uverenje, znači to lekarsko uverenje ide službeno. Napomena za roditelje koji nisu u mogućnosti da zakažu elektronskim putem upis svog deteta, znači mogu da pozovu školu telefonom i da im u prijavi pomogne nastavnik informatike i da zakažu termin, željeni termin za upis svog deteta u prvi razred. Svim učenicima, prvacima iz opštine Žagubica želimo srećan polazak u školu. Prošle godine, zahvaljujući elektronskoj usluzi e-upis, upisano je više od 60.000 đaka u prvi razred osnovne škole. Usluga iskazivanja interesovanja za upis u osnovnu školu je samo jedna u nizu inicijativa elektronske uprave koju sprovodi Vlada Srbije u cilju brže i lakše digitalne transformacije javne uprave i društva u celini.